Hapšenje Adisa Medunjanina iz Bosne i Hercegovine, koga američke vlasti optužuju za planiranje napada u Njujorku, ponovo je otvorilo pitanje da li je BiH pogodno tlo za regrutovanje terorista. Dilemu je podgrijalo upozorenje izraelskog šefa diplomatije Avigdora Libermana da posjeduje informacije da su balkanske države sljedeća destinacija radikalnog džihada. Ovdašnji eksperti za terorizam procjenjuju da slučaj Adisa Medunjanina nije izolovan i da nije slučajno, što gotovo da i nema terorističkog napada u svijetu koji se ne dovodi u vezu sa BiH, pa i slučaj Medunjanina. Njegovi korijeni su u Bosni i Hercegovini, dakle i njegova glavna baza je Bosna i Hercegovina. Upozorenje izraelskog šefa diplomatije, kažu, samo je potvrda onoga što su bošnjački krugovi u Sarajevu prikrivali, a napisano je u izvještaju Savjeta bezbednosti. Jer taj izvještaj Savjeta bezbednosti je vrlo eksplicitan, da Bosna jeste baza Al-Kaide, baza islamskog džihada. Teroristi se, međutim, kažu, više ne obučavaju kampovima, kao što je to bilo u ratu, već u školama i na mjestima na kojima se odvija svakodnevni život. Tvrde i da u BiH postoji nekoliko centara iz kojih se upravlja. Prije svega govorimo o džamiji Kralja Fahda, koja je jako značajna na ovom planu, iz koji se javno i legitimno širi ideologija radikalnog islamizma. Govore da sve to podržavaju islamska zajednica, obavještajno-bezbednosni krugovi i da je prema nekim podacima sumnjiva i uloga pojedinih političara. Položemo s tim podacima, ali i Interpol i međunarodna zajednica sa podacima da je u slučaju Air Bosne, znači to je izvještaj kantonalne policije MUP-a Sarajevo, gospodin Haris Silajdžić direktno dovođen u vezu sa Bin Ladenom, to jest najtraženijim teroristom današnjice. Zvanične institucije, međutim, o svemu ćute. Sagovornika u Ministarstvu bezbednosti BiH o ovoj temi danas nismo uspjeli dobiti. U nadležnoj parlamentarnoj komisiji kažu da institucije o mogućem regrutovanju terorista nemaju zvanične informacije. Kao da može biti rasadnik terorističkih kadrova, a tim prije što se u zadnje vrijeme događaju neke aktivnosti koje na to upućuju. Činjenica da se ni jedan teroristički napad nije dogodio na teritoriji Republike Srpske, kažu u Republičkom MUP-u, ne znači da ovome ne treba pridavati pažnju. Svako saznanje, ma od koga dolazilo u tom kontekstu, a posebno ako dolazi od strane kvalifikovanih institucija, svakako jeste dragocjeno. Za koji dan u Sjevernoj Karolini biće održano novo ročište protiv 7 optuženih za terorizam, među kojima i protiv 30-godišnjeg Anesa Subašića, rođenog u Banja Luci.